Za boravak u banji o trošku penzijskog fonda ove godine konkurisalo je čak 1000 penzionera iz Novog Pazara, Sjenice i Tutina. Sve uslove za besplatan 10-dnevni boravak u nekoj od 35 specijalizovanih ustanova u zemlji ostvarilo je 106 penzionera, kaže direktor filijale PIO fonda u Novom Pazaru Mirsad Abdurahmanović. Upoznam penzionere Novog Pazara, Sjenice i Tutina da je njih 106 dobilo besplatan boravak, da će prvi poziv biti uručeni već u junu, julu i avgustu i da je njih 106 dobilo toga, iz Novog Pazara 72, iz Sjenice 25 i Tutina 14. Dakle, konkurs je bio javan, kriterijumi su bili dužina penzijskog staža, visina penzije i vrsta bolesti. Besplatan odmor u banji uključuje lekarski pregled, terapiju kao i troškove prevoza u visini cene autobuske odnosno vozne karte. Penzioneri koji nisu ostvarili pravo na besplatnu rehabilitaciju u banju će ipak moći, jer je penzijski fond s banjama obnovio ugovore o plaćanju na rate, potvrđeno je iz PIO fonda. Dan u nekoj od banja u Srbiji košta od 2290 do 4400 dinara, a moguće je uplatiti i pansion bez terapije i pregleda.